Rezolucija Z je jedan oblik novog društvenog ugovora u kojem pokušavamo razne dionike društva obvezati na konkretne akcije kako bi smanjili naš karbonski otisak. Slogan "Pometi prvo ispred svoga praga" kao i vizualni identitet govori o tome da svatko može učiniti nešto. Kod ekologije i zaštite okoliša najbitnije je da shvatimo da imamo moć utjecati na događaje. Svaki dan sa novčanikom glasamo u dućanu, vršimo pritisak na kompanije, ali isto tako i vlastitim ponašanjem i vlastitim primjerom trebamo pokazati što nam je za činiti. Ekologija nije zabava za bogate, nego preduvjet opstanka naše vrste i svako od nas ima ulogu u tom filmu. Moj motiv da se priključim toj akciji prvenstveno je egzistencijalan. Stvar je toliko velika i toliko važna da nitko ne bi trebao ostati po strani i nitko ne može ostati po strani.